U 24. kolu druge muške lige ekipa košarkaškog kluba Pirot gostuje ekipi Akademik u Srbobranu. Iako je ekipa Pirota obezbedila opstanak u ligi i u Srbobran putuje kao favorit, Marko Spasić, trener ekipe Pirota, kaže da nijednog protivnika ne treba potceniti, posebno na gostovanju. Stanje na tabeli kazuje da domaćinima opstanak u ligi zavisi od utakmice sa Pirotom, s obzirom da su u zoni ispadanja. U subotu i u bilo kojem rosteru da izađemo, mi smo sigurno, da kažem, favoriti i sigurno možemo da igramo sa njima. Oni su dosta neugodni, da kažem, imaju dominantnog centra Marića, imaju dominantne igrače šutere, tako da smo se mi već spremali za njih i već smo spremni da možemo da odigramo sa njim. Spasić dodaje da sigurno u ekipi Pirota za vikend neće zaigrati Bojan Jovanović zbog povrede tetive. Pendić i Stojanović su još uvek pod znakom pitanja. Meč je danas najavio i Stefan Ljubenković. Prvu utakmicu ovde smo ih pobedili sa velikom razlikom. Oni nisu odigrali kako treba. Kući, naravno, kao domaćini igraju bolje. Idemo na pobedu. Oni se bore za opstanak. Mi idemo da što bolje odigramo utakmicu i da ostvarimo još jednu pobedu. Ovaj košarkaški susret zakazan je za subotu 31. marta o 19 sati u Srbobranu.